Poštovani gledalci televizije 5, assalamu alaikum i dobro nam došli u naš sehurski program. 17. dan Ramazana obilježava se kao dan pobjede na Bedru. Sigurno jedan od najznačajnijih događaja u historiji Islama, a o tome ćemo ako Bog da danas govoriti sa našim gostom, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Konjice sa nama, Refik Efendija Delić. Refik Efendija, assalamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum, selam, Bolje vas našao. Bujrum. Bujro mi hvala vam što ste se odazvali našim pozivom. Hvala vam na pozivu. Zadovoljstvo je družiti s ovim sehurskim trenucima. Kako Ramazan protiče u konjic ove godine? Pa dobro hvala Bogu, drago me. Kao i obično, ono što mi volimo kazati, nije konjic u Ramazan, nije Ramazan u konjicu, već je konjic u Ramazanu. Hvala Bogu, drago, atmosfera je Ramazanska i on protiče u najboljem redu. To mi je zaista drago čuti. Evo, ja sam u najavi kazao Refik Efendija da dakle, je dan pobjede na Bedru, jeli, 17. Ramazan, jedan od najznačajnijih događaja u historiji Islama. Mi evo 14,5 stoljeća iza toga jeli, izlačimo pouke i poruke iz tog događaja, tako će biti ako Bog da i u ovoj našoj emisiji. I možemo li zaista evo Serbez jeli, onako, okarakterisati ovaj događaj kao jedan od najvažnijih u istoriji Islama? Pa zasigurno on se kao takvim i karakteriše. E, prije svega ovo, kao što ste kazali, e, toliko vremena poslije tog događaja, uzvišen je Allah Đulašanuhu u Kur'anu, a i poslanik u, u svom hadisu, taj događaj nama i prenose kao neiscrpnu povuku i poruku za nas. Um, ako kažemo da je najvažniji, um, mi znamo da je to vrlo često u literaturi srećemo najvažnija bitka u islamu. Dakle, ne, ne, ne po brojnosti, ne po jačini oružja, već najvažnija zbog tog nekog momenta, momenta susreta tevhida i, i nevjerstva. Um, Razumijevamo njenu važnost iz dove poslanika Muhammed Aleyhi koju uči uoči same bitke kada kada Da, da tako kažemo zabrinut uči dovu do gospodaru i kaže ako ova mala skupina ljudi strada ne znam ko će ti, ko će ti na zemlji sveždu činiti. I iz tog razloga ta bitka na Bedru je važna prekretnica u historiji islama. Poslije nje kreće jedna sasvim nova epoha, kreće uspostavljanje države, kreće uspostavljanje sistema i zato je ona kao takva nama vječna inspiracija da iz nje crpimo poruke i pouke. Recimo mogli bismo kazati da je to najbolji primjer kada kvalitet, a ne kvantitet, donose, donose, donose odlučujuću dakle, ovu, ovu prevagu u bici i tako dalje, snaga imana, snaga zajedništva i tako dalje. Dakle, bezbroje bezbroje poruka i povuka koje je u ove bitku, ovu bitku karakterišu kao, kao najznačajniju u islamu. Da. Mi bismo svakako u našem sehurskom programu do kraja Ramazana praktično mogli govoriti jeli, o poukama i porukama ove bitke, ali ćemo evo za ovo jutro izdvojiti neki od njih. kao što rekao ste, često u Kur'anu se jeli, spominje ova bitka, čini se jedna kompletna sura govori Enfal, ako nije je o ovoj bitci. Međutim, Ono što bih htio da izdvojimo ovog jutra jeste dio koji se a, odnosi na ajeti sure Ali Imran kada poslanik Ali Hiselam kaže svojima ashabima da će im Allah poslati pomoć, ali to uslovljava sa dvije stvari. O, koje su to, o kojim stvarima je riječ? Koje su to dvije stvari? E, da. Ovaj, Uzvišnja Allah u Koranu kazuje, je li poslaniku kada si kazao vjernicima da će im Allah poslati vojsku Meleka, i drugi ajet kaže hoće ako budete izdržljivi i ako budete poslušni. Dakle to su ova dva kako kazaste uslova da bi da bi dobili pomoć od Allaha dželešanhu jeste izdržljivost, ustrajnost i jeste jeste poslušnost. Izdržljivost zato što su muslimani ovdje priželjkivali kako to i Kur'an i Hadis kazuju, priželjkivali su karavanu ili ili ovaj plijen radije nego, nego bitku. Da. Zato Allah Đelšanuhu i kazuje ovdje da, da je ta izdržljivost važna. Posebno je to izržljivost je važno danas govoriti kada živimo instant vrijeme. Posebno mlade generacije koje žele instant rješenja. Sve, sve za jedan dan ili sve što bi naš narod rekao preko noći. Dakle, ta izdržljivost, upornost i strajnost je vrlo važna. Zanimljivo je da Allah Đelešanhu u suri Bekare, da kažem centralnom ajetu sure Bekare, kada govori o, o, o promjeni kible, uzvišen Allah kaže da nije čestitost u tome da lica svoje okrećete istoku ili zapadu, pa onda nabraja kategorije onih koji su čestiti, naravno na prvom mjestu su oni koji vjeruju u Allaha, ali spominje oni koji su izdržljivi u boju ljutom. Dakle, tu, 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 tu vidimo koliko je važno. Na kraju krajeva znamo šta znači napustiti bojno polje, šta znači ne izdržati, šta znači posustati i pobjeći. Dakle, to, to su danas važne teme o kojima trebamo govoriti. Druga tema jeste poslušnost. Dakle, poslušnost prije svega Allahu Đulašanuhu i poslušnost poslaniku Muhammedu Alehi Šta je ta poslušnost? Možda bi najbolje mogli, a, ako bi se vratili bitci na Uhudu, koja je bila poslije bitke na Bedru, šta je značila neposlušnost Ashaba, strijelaca, koje je poslanik bio rasporedio na ono, na ono brdo, uh, upravo da ne bi neprijatelj došao, došao sa druge strane. I oni kada nisu poslušali do kraja poslanikovu naređenje, dakle poslanik naređuje, bez obzira da li dobili bitku, izgubili bitku, vi se ne mrdate, dakle vi, vi ste tu. I Ashabi naravno kad su vidjeli da muslimani bitku dobivaju, Tu se spominje i i i trka za za ratnim plijenom. Strijelci napuštaju, ostavljaju poslušnost i dešava se ono što što mi danas uh, kažemo da su muslimani na Uhudu svoju pobjedu pretvorili u, u u svoj poraz. S te strane ta poslušnost i odanost, odanost su vrlo važne. Da. Refik, efendija, kada povlačimo ove, da kažemo, poruke i pouke iz bitke na Bedru, najbolje je praviti paralelu sa današnjim vremenom i zaista možemo dosta toga naučiti i izvući kao povuku. Hajde da se pokušamo bazirati na sastav muslimanske vojske u toj, toj bitki. Dakle, povući paralelu sa današnjim stanjem u našem društvu. Evo, mi smo danas, nažalost, podijeljeni po mnogo čemu, jeli? Pa, kakvu pouku u tom pravcu možemo izvući iz ove bitke? važna poruka je ovo, ovo o čemu ste govorili. Dakle, mi kao što znamo s poslanikom Muhammedom alaihi rame uz rame su i bogat i siromašni i bijeli i crni i, i onaj obični čovjek, ali, ali ona, i onaj najugledniji. Dakle, svi su zajedno s poslanikom Muhammedom alaihi Uh, ideja koja ih ujedinjuje jeste islam. Jeste vjera u dragoga Boga, jeste sljeđenje poslanika Muhammeda alaihi Ali i druga stvar koja je vjedinjuje jeste važnost i pitanje njihovog opstanka. Uh, ono što kada, kada dovodimo u naš kontekst, ako gledamo globalno muslimanski svijet, nismo ni malo sretni. Dakle, nismo sretni da su muslimani sebi dozvolili da više nema pitanja na kojem se nisu podijelili i razdijelili. Ako govorimo da, da. o vjerskom, vjerskim skupinama, političkom, ekonomskom, ne, ne, ne znam na kom dijelu se više nismo podijelili. Posebno to, evo, kad pogledamo i ovdje našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu, tužno je to gledati. Da. Tužno je to gledati da ljudi koji vjeruju Allaha slijede put poslanika Muhammeda, da su podijeljeni, da su okrenuti jedni od drugih, da ne govorimo o ovom političkom svijetu, koji je, tu, tužno je to, dakle, posebno ako imamo na umu ovaj drugi moment na to kojima govorimo, pitanje našeg opstanka. Dakle, u ovom vremenu, kako Kur'an kaže, ne budite kao ona koja je pletivo svoje plela pa ga da, raspratala. Je. Ja imam osjećaj da, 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 da je to nečiji projekat da se to pletivo pletivo m, naše države Bosne i Hercegovine, našeg naroda, našeg vjerskog nacionalnog, da se raspliće. Ali je tužno da, da su muslimani to prihvatili. Da ne vide da, da taj najmanji minim, minimum koji imamo jeste da vjerujemo Allaha, Đelešanhu, da smo sljedbenici sunneta Muhameda a.s. i da smo bošnjaci muslimani na ovim prostorima. I da bi to trebalo biti ono što nas ujedinjuje. Naravno, ovo kad govorim, nikako ne mislim da, da, da ne treba postojati i kritika, i rasprava, i sučeljavanje mišljenja, ali ono što, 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 što nekako žalosti, iskoristit ću ovaj termin žalosti, jesu te smrtne zavađe među, među svim tim skupinama ljudi. Nadam se da će ovo ramazansko vrijeme koje živimo i koje je s te strane ljekovito, koje nas kao nijedno drugo upućuje jedne na druge, nadamo se ako Bog da, da ćemo u ovom pravcu više, više razmišljati i da ćemo da ćemo imati imati ove vodilje koje su imali ko imao poslanik sa svojim ashabima dakle vjera u dragoga boga sunnet poslanika i pitanje našeg opstanka, naše opstojnosti, kada govorimo i globalno muslimanskog svijeta, a posebice nas ovdje na ovim prostorima. Da, oni su smogli snage da prevaziđu sve svoje razlike, da stanu jedan uz drugo kao što rekoste i evo da se izbori na kraju krajeva, to je polučilo rezultate. Tak. I to donosi uvijek rezultat. Da. Dakle kako Kur'an jasno to kaže, kada poziva vjernike da da se ne raspravljaju. I onda kaže da ne biste bez borbenog duha ostali, da ne biste ostali bez te živosti koja vam je potrebna da idete naprijed. Jer te rasprave, pa to je nevjerovatno, poslanik Muhammed aleyhisselam garantuje dvorac ili kuću u džennetu, to neko to napusti mi se da se ništa slo... drugo ne znamo bilo bi dobro. Mi se slomimo da tu, ali onda se vratimo Kur'anu časnom i vidimo zašto Allah Jelšanuhu i poslanik tu raspravu gura u drugi plan, jer ona slabiji. da, da, dakle, o, o te, ta cjepkanja, ta fragmentacija slabe čovjeka, ali slabe i društvo u, u, kojem čovjek živi. Kada ste pomenuli evo poslanika, ali selam, konkretno evo i za ovu bitku, jeli, želio bih da malo prokomentarišemo njegov nastup. On nije nastupio kao komadant ovako ćemo, nego se uvijek savjetovao sa, sa svojima shabima. Zanimljivo je svakako opet vratiti se Kur'anu časnom da Allah Đelešanuhu poslaniku i, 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 i daje naredbu da se savjetuje s njima, da se savjetuje sa svojim sljedbenicima. I ovdje zaista u Bici na Bedru dolazimo do ovog momenta kada poslanik izlazi pred Ashabe i kaže posavjetujte me. Dakle, on kao, on kao neko gdje Ashabi čekaju šta će on kazati da urade, Dakle, mogli bismo kazati da, da, da možda već on zna da su oni spremni na to, ali ipak on kaže posavjetujte me. Dakle, dajte mi savjet. Pa kada ustaje jedan od, od ashaba iz reda muhađira, poslanik op, i, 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 daje svoju podršku, jeli, onaj opći zaključak, kreni poslaniče, mi te nećemo izdati kao što je nje, na, narod Musa njemu kazao, idi ti gospodar tvoj, borite se, ovdje kažu mi ćemo, mi ćemo ići s tobom. Dakle, pa čak i u more da nas povedeš, mi ćemo, mi ćemo krenuti za tobom. Ali kada je završio muhađir, onda poslanik traži i dalje, pa opet kaže posavjetujte me. I onda se uključuje i javlja jedan od ensarija koji, koji također, ovaj, pa čak oni pitaju je, je li, je li je li, je li ti tražiš od nas, mislim, tu, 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 tu podršku, tu potporu ko, koju kao komadant ovdje, Kao, kao neko ko vodi trebaš imati. Je, naravno vidimo važnost i potrebu savjetovanja. Da, dakle, s druge strane, poslanik Mohamed Aleyhi Salam pokazuje da kao vrhovni komadant, kada jedan od ashaba pita za, za samo usidrenje ili logorovanje gdje su se smjestili, da li je to Božja odredba ili je to tvoja vještina poslaniče. Dakle, ovdje, ovdje želim jednu stvar skrenuti. Ovaj ashab ponaša se u skladu sa edebom ne navaljuje, ka, ka, kako mi to znamo kazati, ne nasrće, ne osporava to što je poslanik tako, tako pokazao, već sa, na, na način, kako bi mi smo mi rekli, pita poslanika, je li to objava? Dakle, ako je to objava, nemam ja tu šta, šta ovaj. Ili je to strategija? Ako je strategija, ponudit ću iz nekog iskustva nešto, nešto bolje. I onda kad poslanik odgovara da to nije objava, već da je to strategija, ova jasha predlaže drugo rješenje i naravno poslanik Muhammed alejhe selam to prihvata i, i i vidimo dakle da savjetovanje nije samo ono što kažu pro forme već savjetovanje koje da, da. zaista ima za cilj da poluči rezultat kada evo izlačimo uh, pouke i poruke iz ove bitke refik Efendija, uh, ono o čemu sam malo prijevo razmišljao jeste da muslimani na neki način da kada spominjemo tu karavanu uh, zadaju ekonomski udarac neprijatelju možemo li iz toga izvući pouku Pa naravno, danas u ovo naše vrijeme mogli bismo izvući poruku, uz poruku i pouku u smislu domaće ekonomije. Kada govorimo o tome, evo, aktualno je to pitanje bojkota proizvoda koji se dovode u kontekst sa Izraelom i ovim što se dešava u Gazi, e, naravno. Dobro bi bilo kada bi muslimani a na, da kako i mi u Bosni i Hercegovini bili sjesni domaćeg proizvoda pa umjesto što bojkotujemo tuđe da preferiramo svoje da da. Da, pre, da preferiramo svoje i u proizvodnji dakle da da se da se stavi ovaj akcent i na kvalitetan proizvod ne ne da kupujemo proizvod samo zato što je naš već da on da zaista bude kvalitetan da bude na nivou ili bar blizu onoga ko, ko, koji nas mami reklamom ali da mi kao muslimani imamo svijest, ne da bojkotujemo tuđe, već da razvijamo svoje, da kupujemo svoje i da na taj način promovišemo svoje. Jedna od fascinantnih stvari, evo sa tim možemo i završiti danas ako Bog da, jer kao što reko smo, puno je zaista poruka i pouka, ali evo, neke najbitnije ćemo izvući ako Bog da i ovog jutra u našoj emisiji. Ono što mi je fascinantno jeste kada poslanik Alihi Selam uslovljava, jeli, da oslobodi zarobljenike time da oni opismene deset muslimana. Šta nam to, evo, Refik Efendija govori? Znanje ili mudrost izgubljena je stvar vjernika, pa kaže gdje god nađe, gdje god nađe uzjeće. Dakle, poslanik Mohamed a.s. to kaže. I ovaj primjer nam to zorno svjedoči. S druge strane, prvi imperativ koji Bog dragi upućuje čovjeku jeste ikre. Dakle, jeste, jeste znanje. I ja često se sjetim nečega što nam je profesor Ismet Bušatli često govorio, pravio paralelu. Zamislite poslije agresije na Bosnu i Hercegovinu da je pripadnik jedne ili druge agresorske vojske ovdje došao da bude učitelj u našim selima, gradovima da podučava našu djecu. Mi to vjerovatno ne bi prihvatili. U ovakvom okruženju kakvom živimo, teško da bi mi to prihvatili poslanik Muhammed a.s. Skrećući, skrećući pažnju na važno znanja je upravo to učinio svog neprijatelja, onoga s kojim je sukobio sablju malo prije, dovojo je da podučava muslimane. Da podučava muslimane skrećući na taj način pažnju na vrijednost i važnost znanja. Znanja. Zašto ponavljam ovo znanja? Nažalost, danas smo došli u situaciju, vjerovatno svi, ali ovdje govorimo o nama muslimanima, da mi znanje Uglavnom, imamo zbog diplome, a diplomu imamo zbog dobrog zaposlenja. A znanje na koje je Bog dragi nas upućuje i koje nam naređuje i poslanik postiče je e, ikra bismi rabike. Znanje u ime Allaha da kao namjesnik Božiji na zemlji činiš dobro. Da mijenjaš stvari na bolje, da uspostavljaš red, da uspostavljaš sistem. Ne da imaš neki konfor u životu kojeg živiš. Naravno, nećemo ni to isključiti ali, ali, dakle, znanje u ime Boga dragoga kao ono što oplemenjuje i kao jedino što, što čovjeka može voditi ispravnim putem. Evo što kazati na samom kraju, osim da zaista gledalci iskoriste priliku dostupnu literaturu, jel čitaju o, o tim događajima, da evo poslušaju šta Ulema kaže i da svi zajedno jel, izvučemo pouke i poruke za bolju budućnost. Pa tako je. Ja bih još evo dodao ovdje na kraju da nekako poruka i pouka koju ja sebi prije govorim, svake godine kada obilježavamo bedr, a vrlo često u obraćanjima to kaže mi džematu, nekako za nas danas važna, neću reći najvažnija poruka, jeste ova kada se poslanik vraća sa ashabima sa bedra i kaže im da se vraćamo iz male u veliku bitku. A šta je, šta je velika bitka, ashabi se pitaju, a ko je ovo mala? iz koje mi dolazimo. Dakle, šta, šta je to velika bitka? I onda poslani kaže da je to bitka sa samim sobom. Kako naša mudrost kaže, nije junak onaj ko savlada drugoga, junak je onaj ko pobjedi sebe. Ramazansko vrijeme je upravo to vrijeme kada tre, tre, treniramo i testiramo koliki smo junaci. Možemo li, možemo li pobjediti sebe? Možemo li pobjediti svoj nervs slabosti koji, koje imamo svako od nas? Naravno, najlakše je uprijeti prstom u drugoga i tražiti od njega da se mijenja. Ali o, o, ovaj hadis, o, ova poruka u povratku sa bedra je važna poruka nama, dakle da mi, da mi idemo u borbu sa samim sobom, da se obračunamo s onim što kod nas treba promijeniti. Puno vam hvala na gostovanju i na ovom zaista zanimljivom razgovoru. Hvala i vam. Poštovani gledavci, vama se zahvaljujemo na pažnji i poziv da ako Bog da budete sa nama i u sljedećoj emisiji. Do tada je selam alaikum i svako vam dobro.